Dakle, i tek se zabranjeno traženje takvih. Na evo ne. Misiću. U decembru prošle godine je održan referendum za uvođenje samodoprinosa u svim mesnim zajednicama u Kikindskoj opštini, znači to se odnosi na seoske mesne zajednice i od 9 mesnih zajednica u 8 mesnih zajednica samodoprinos je izglasan, ali nije izglasan i u mesnoj zajednici Banatska Topola. Bilo je potrebno svega nekoliko glasova da bi samodoprinos uspeo, kao što znate po zakonu i po statutu opštine Kikinda potrebno je da izađe 50% od upisanih u birački spisak plus jedan glas, to je jedan stanovnik. U mesnoj zajednici Banatska Topola svega falilo nekih 10 glasova da referendum uspe i zbog toga što nije uspeo, u zakonu i statutu postoji mogućnost da ukoliko referendum ne uspe, da se ponovi za nekih 6 meseci. U decembru prošle godine je održan prvi referendum. Mi smo kao Skupština opštine Kikinda i kao opštinska uprava iskoristili zakonsku mogućnost i raspisali na sednici 29. maja, to jest doneli smo odluku o uvođenju referenduma za samodoprinos u Banatskoj Topoli, iskoristili zakonsku mogućnost da pokušamo još jednom da referendum u mesnoj zajednici Banatska Topola uspe. Birači će moći da se izjašnjavaju kao i u decembru 8 radnih dana, od 28. juna, to je nedelja, do 5. jula, to je isto nedelja, na biračkim mestima na kojima su se i do sada izjašnjavali kako o referendumu za samodoprinos, tako i na redovnim izborima, da li su lokalni, pokrajinski ili republički. To su dva biračka mesta, jedno je biračko mesto mesna zajednica Banatska Topola, a drugo biračko mesto je Bife Zoki. U odnosu na prošli put, mala je promjena zbog toga što ima nekih 20 birača manje jer nisu više u biračkom spisku. Ranije je bilo 799 birača, sada je 778 birača, s tim da pravo glasa na referendumu imaju oni koji imaju prebivalište u mesnoj zajednici Banatska Topola, a novina je da imaju pravo glasa i oni koji imaju nepokretnost u mesnoj zajednici Banatska Topola, kao što je bio slučaj u drugim mesnim zajednicama u decembru prošle godine. Od 778 birača koji imaju pravo glasa za referendum u mesnoj zajednici Banatska Topola, četvoro je takvih koji imaju nepokretnost u mesnoj zajednici i da na osnovu toga imaju pravo glasa. Što se tiče stanovnika na Starom Banatu, oni će imati obezbeđen prevoz prvog dana referenduma, to je znači 28. juna, od Starog Banata do Bifea Zoki, do tog biračkog mesta, znači da oni koji nemaju sobstveni prevoz, žele da se izjasne da li su za uvođenje samodoprinosa ili ne, mogu da dođu na te izbore. Dva puta dnevno će biti ujutro oko 10 sati i u 15 časova popodne će ići autobus sa jedne na drugu relaciju. Glasačka kutija će kao i u decembru prošle godine biti zapečaćena i preko noći će biti čuvana u sefu koji je takođe obezbeđen i će biti otvarana do poslednjeg dana, znači do 5. jula i te 5. jula će se otvarati i brojati listići. Ukoliko referendum bude izglasan, na neto zarade zaposlenih će biti 2% od njihove zarade. Na neto prihode dobavljanja samostalne delatnosti je takođe 2%. Na penzije 1%, s tim da treba naglasiti da penzioneri imaju pravo glasa za samodoprinos, naravno, ali će se njima sa penzije skidati 1% samo uz njihovu pismenu saglasnost. Znači, bez obzira da li oni glasaju za samodoprinos ili ne, njima će se sa penzije 1% skidati samo ukoliko oni to žele. I novina koju smo uveli u decembru, takođe važi za sad, na prihode od poljoprivrede i šumarstva 300%. Mi smo, nažalost, poslednjih godina svedoci i krize u Srbiji i krize u Kikindi. Sredstva od samodoprinosa mogu mnogo da pomognu mesnoj zajednici kao neki dodatni prihod koji će koristiti svim građanima, kako Banatske Topole, u ovom slučaju Banatske Topole, ali i u slučaju ostalih mesnih zajednica.
U Banatskoj Topoli je u prethodnom periodu od samodoprinosa izgrađen jedan deo vodovoda, kanalizacije, trotoara, puteva, ambulanta, iz sredstava samodoprinosa su pomagane društvene organizacije, udruženje građana, sportsko udruženje. U ovih par meseci koliko Banatska Topola nema samodoprinos u odnosu na ostale mesne zajednice, se sigurno vidi razlika i u finansiranju i sportskih udruženja, udruženja građana i svega onoga u što mesna zajednica može da ulaže. Tako da ja verujem da će stanovnici Banatske Topole ovoga puta prepoznati važnost izlaženja na biračka mesta i glasanja za samodoprinos, jer to je od samodoprinosa se finansiraju stvari koje su za korist svih u mesnoj zajednici.